Šta znači lahko polaganje računa ili lahak račun? A Aisha radijallahu anha pitala poslanika sallallahu alejhi ve sellem o tome, kao što je u hadisu vjerodostojno, pa kaže to je innema dalike ard, jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu men nukiša fi sab'i udhri, jer ima rivajeta drugi. Ko god kaže bude polago račun, bit će i kažnjen. Kaže pa zar nije Allah rekao fe sofa yuhasibu hisaban yasira, takav će lahko račun položiti. Kaže to je izlaganje. Ali onaj s kim se bude raspravljalo, taj će i kažnjen biti. Pa će jedan dio vjernika biti oslobođen polaganja računa. Drugi dio vjernika će položiti račun lahko. A treći će polagati pa kažnjen biti u džehennemu, morati odgovoriti. Što znači lahko polaganje računa? Znači da će doći Allah subhanahu wa ta'ala i pitati ga jesi li uradio ovo, reče jesam. Jesi li uradio ovo, reče jesam. I tako mu nabrajati koliko Allah htjenje djela. Lahko ne znači kratko. Ali neće ga pitati zašto si to uradio. To znači raspravljati se s njim. Onaj koga Allah bude upitao zašto si ovo uradio, neće imati opravdanja validnog, jer da ima opravdanja ne bi mu se pisao grije. Ono zašto imamo opravdanje nije grije. Može biti greška, može biti nešto. A ono što je zabilježeno ko grije je grije. Koga Allah bude pitao zašto si to uradio, zato je grijeh će morati da odgori u džehennemu. Nema više kabura, nema više stajanja, nema više čišćenja. Sljedeće čišćenje je ovdje. Da Allah uzvišeni sačuva. Pa će jedni reći jesam, jesam gospodaru, jesam, jesam gospodaru. I kad se završi reći gospodaru, ovdje fali grija. To je vjernik. I to ono što odlikuje vjernika na ovom i na ovom svijetu, iskrenost. Pa će Allah reći ja sam ti to pokrio na ovom svijetu i opraštit te još sam ti sad, idi, slobodno. Drugi će reći jesam, pa će pokušati da se pravda, ali ne da negira. Da spomene neke razloge kad bude pitan zašto si i takav će biti kažnjen. Nevjernik će biti pitan za grijehe po ispravnije mišljenju. I vaga će mu se djela, odnosno nedjela, po ispravnije mišljenju. I na to ukazuje hadisi i ajeti. Iako ima i drugih iz kojih se može razumjeti da neće, pa zato postoji razdraženje kod ehli sunneta val džemata. Pa ko kaže da neće, nije novotar. Nevjernik će biti prozvan pred svima. I približen Allahu subhanahu wa ta'ala, doveden pred njega pred svima. I osramoćen javno. I bit će pitan za svaki, za svoje nevjerstvo, a zatim za svaki detalj šarijeta. Dakle, nevjernik će biti pitan zašto si pio alkohol, zašto si činio blud, zašto si se miješao sa ženama, zašto si gledao haram, zašto si svaki detalj. Plus zašto nije vjerovao, što je najbitnija stvar. I ni za jednu stvar neće imati opravdanje. Pa će onda biti poslan, a prije toga su mu se vagala djela, kao što kaže šejh sam, ne onoga kome se vagaju dobra ili loša djela, nego iz jednog od 5-6 razloga koje ulema spominje, mi ćemo spomenuti nešto od toga, da se pokaže Allahova pravda. Da se tačno vidi koliko je on grijeha uradio i koliko su ta djela teška i u koji sloj džehennema treba da bude spušten. Kad se stavi na jedan tas, pun. Pun je i kod onog drugog nevjernika. Ali neće svi u isti sloj džehennema biti. Jer rekao sam, imaju količina i ima težina. Vrijednost ili opasnost djela. I zato će se nevjerniku vagati. Na jednom tasu neće biti ništa jer je Allah pretvorio prašinu, kao što on kaže uzvišeni. Na drugom tasu će biti, pokazat će se koliko je griješan. Koliko je zaradio i koliko će da ovaj. Na kojim stepenu će da odgovarivati. I tu vječno da ostane. Tako kao što će mu se vagati djela, tako će biti pitan za grijehe. A ono što Allah subhanahu wa ta'ala kaže da neće govoriti, to u jednom dijelu sudnjeg dana ili fa yawma idin la yus'alu an dhanbihi insun wa la jan yu'rafu al mujrimuna bi simahum fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam sino smo koji bi govorili komentar ovih stvari kroz sura Rahman kada Allah kaže toga dana neće biti pitani za grijehe ni ljudi ni džini nego će se kada grešnici prepoznavat pa će biti hvatani za kike i za noge pa u džehennem bacani to je opisano kasnije ovo se odnosi na kasnije. Kad završi polaganje računa, on odlazi. I neće ga trebati pitat, melek, jesi ti za dženetom, za džehennema? Jer će biti obilježeni. Allah subhanahu wa ta'ala će proživjeti vjernike
obiležene i proživjeti nevjernike obiležene.